U Demokratskoj Crnoj Gori smatraju da video snimljen 6. maja, dan uoči izbora u Herceg Novom, dokazuje da je službenik uprave policije i bivši komandir policije u Herceg Novom, Novak Leković, nezakonito učestvovao u izbornoj kampanji. Demokrate tvrde da je Leković vozio automobil koji je bio oblijepljen plakatima DPS-a i SD, ali i flajerima sa neistinitim i negativnim sadržajem na račun funkcionera Demokratske Crne Gore. Demokrate smatraju da je ovim Leković izvršio krivično djelo povreda slobode opredjeljenja. Tužilaštvo u Herceg Novom, međutim, nije našlo osnov za krivično gonjenje Lekovića. Za njih ne postoji protivpravnost u djelima aktivnog policijskog službenika i bivšeg komandira policije, koji 17 časova prije otvaranja biračkih mjesta na vidan način na autu ističe dva plakata. Jedan kojim poziva da se glasa za DPS, a drugi pun neistina i uvreda kojim jasno poziva da se ne glasa za listu Demokrata. Šaranović tvrdi da je sve realizovano po naredbi poslanika DPS-a Petra Ivanovića, koji je bio koordinator DPS-a za izbore u Herceg Novom. Tu tvrdnju potkrepljuju snimkom, zabilježenim također u oči dana izbora na kom su zajedno snimljeni Ivanović i Leković. Nakon ovog snimka za nas nije postojala dilema da je Petar Ivanović koordinirao, a Leković realizovao i druge nedozvoljene aktivnosti u režiji DPS-a tokom noći uoči izbora. Jer su svega pola sata nakon njihovog razgovora i očiglednog izdavanja naređenja, lica iz dijelova kriminalnih struktura i lokalna lica sumnjive prošlosti viđena kako na desetak lokacija širom opštine Herceg Novi lijepe pomenute plakate, podrugljive, neistinite i uvredljive sadržine na račun Demokrata. Šaranović dodaje da su tokom noći aktiviste Demokrata pratila vozila bez registracija kojima su, kako tvrdi, upravljala lice iz kriminalnog podzemlja. Za Demokrate je zato sporno što ni specijalno državno tužilaštvo u svim pomenutim slučajevima nije pronašlo element organizovanosti. Misli li neko stvarno da je slučajno to što policija u predmetnoj noći ne kontroliše i ne zaustavlja vozila bez registarskih oznaka, već poslanike i volontere Demokrata koji prijavljuju takve grupe? Demokrate kažu da će nastaviti da insistiraju na procesuiranju krivičnih prijava koje su podnijeli tužilaštvu. Oni su podnijeli pritužbu na rješenje osnovnog državnog tužilaštva u Herceg Novom, a najavljuju da će se na odluku tog tužilaštva žaliti i višem državnom tužilaštvu u Podgorici, ali i vrhovnom državnom tužiocu.